Danas je 1. april. Moje ime je Slobodan Stanković, a ovo su vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U četvrtak u ponoć počela je predizborna tišina, čime je ujedno i završena kampanja za izbore za predsednika Srbije. Tokom izborne tišine zabranjeni su propaganda sa tom tematikom, javni skupovi i procene izbornih rezultata. Republička izborna komisija uputila obaveštenje i uputstvo građanima Srbije za izbore za predsednika Republike 2. aprila, na kojima će moći da glasaju sva lica upisana u birački spisak. Glasanje će trajati od 7 do 20 časova, podseća RIK. Birač može da glasa samo pod uslovom da na biračko mesto ponese važeću ličnu kartu, pasoš ili vozačku dozvolu, na čijem obrascu je naveden jedinstveni matični broj građana. U opštini Stara Pazova u birački spisak upisano je ukupno 55.911 birača i oni će moći da glasaju na izborima za predsednika Republike Srbije koji su zakazani za sutra 2. april. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Službe za borbu protiv organizovanog kriminala u saradnji sa Policijskom upravom u Novom Sadu u dve odvojene akcije otkrili su 5 laboratorija za uzgoj marihuane i zaplenili više od 1.500 sadnica i 10 kg suve biljke, kao i oko 26.000 evra. U ovim akcijama uhapšeno je 5 osoba osumnjičenih za nelegalnu proizvodnju droge. Na 4 lokacije u Bačkom Petrovcu policija je pronašla laboratorije sa 1.210 sadnica marihuane, više od 10 kg suve biljke i 4 digitalne vage. Pronađena su i 2 pištolja Magnum i Škorpion, i municija i novac za koji se sumnja da je stečen prodajom narkotika. Uhapšeni su JK star 58 i MK star 29 godina zbog postojanja osnova sumnje da su učinili krivično delo neovlašćena proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. U drugoj akciji pretresom kuće osumnjičenih DP star 59 i VP 58, kao i DP star 33 godine, na području Novog Sada otkrivena je laboratorija sa 316 sadnica marihuane i znatna suma novca za koji se sumnja da je stečen prodajom droge. Svim osumnjičenima određeno je zadržavanje do 48 časova i u zakonskom roku bit će privedeni nadležnom tužilaštvu. Upis u prvi razred osnovne škole u Vojvodini zvanično počinje danas, a škole će prijeve za upis primati od ponedeljka 3. aprila, saopštila je pokrajinska vlada. Upis će trajati do 31. maja, ali škole mogu da upisuju i posle tog datuma. Na osnovu podataka o deci koja pohađaju obavezni pripremni predškolski program, očekuje se da će se u ovoj školskoj godini u osnovne škole na teritoriji Vojvodine u prvi razred upisati oko 17.600 učenika. To znači da je broj dece koja se upisuju u poređenju sa školskom 2016-17. Godinom manji za 300 učenika. Sve vojvođanske škole spremne su za prijem prvaka za upis đaka prvaka. U prvi razred osnovne škole upisuje se svako dete koje je do 1. septembra 2017. godine navršava najmanje 6,5 godina, a najviše 7,5 godina. To znači da se u prvi razred osnovne škole u školskoj 2017-18. Godini upisuje generacija dece rođena od 1. marta 2010. do 28. februara 2011. godine. U školu mogu da se upišu i deca koja do 1. septembra navršavaju 6 godina do 6,5 godina, uz obaveznu proveru njihove spremnosti za polazak u školu, kao i deca starije od 7,5 godina, koja zbog bolesti ili iz drugih opravdanih razloga nisu mogla ranije da se upišu. Škola je dužna da na zahtev roditelja, a u skladu s njenim mogućnostima upiše svako dete s područja škole i s područja druge škole. Prvom u nizu manifestacijom Banovački dečiji dan započela je Novobanovačko kulturno leto, u okviru kojeg će se svakog meseca u periodu od aprila do maja organizovati po jedna aktivnost. Organizatori ove manifestacije su Novobanovačko udruženje građana Ekoban i mesna zajednica Novi Banovci uz podršku opštine Stara Pazova. Najveću pažnju posetilaca na manifestaciji Banovački dečiji dan, koji se organizuje drugu godinu za redom u okviru Novobanovačkog kulturnog leta, privukla je Puzijada, koja je okupila oko desetak beba, a najbrže bebe, među kojima je i Pavle Borota, nagrađene su vrednim poklonima. Prvi put učestvujemo na ovoj manifestaciji, osvojio je prvo mesto, rođen je 16. aprila, znači sad puni godinu dana. Organizatori ističu da im je cilj da ova manifestacija postane tradicionalna. Sve to uz zamisao, zapravo i uz ideju da radimo na promociji mladih, na promociji dece, da nas iz godine u godinu ovde bude sve više i više. Nadam se da će nam jednog dana ovaj plato biti mali, da primi sve bebe koje žele da učestvuju. Pokrovitelj Novobanovačkog kulturnog leta je opština Stara Pazova, koja pruža svesrdnu podršku građanskim inicijativama u sklopu udruženja na teritoriji opštine. Ima mnogo udruženja građana na teritoriji naše opštine, ima raznih organizacija, kulturnih, sportskih, jako puno, ali naravno mi se trudimo koliko god je moguće da što je moguće više izdvojimo sredstava, jer to je najvažnije. Znamo da su potrebna sredstva za bilo kakvu organizaciju i moram da kažem da su ljudi veoma skromni i da ovako naprave ovako lepe događaje sa jako malo sredstava.
Banovački dečiji dan je jedna od šest manifestacija u okviru ovogodišnjeg Novobanovačkog kulturnog leta, koje se nastavlja 20. maja kada se očekuje nastup muzičkog sastava Garavi Sokak. U nastavku je vremenska prognoza. 2. aprilskog dana očekuje nas pretežno sunčano vreme, minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna 23 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!